Poslednja 24 sata bila su najteža za Srbiju od početka epidemije koronavirusa. Preminulo je čak 27 pacijenata, a registrovano je rekordnih 5.613 novozaraženih od 18.040 testiranih. Najviše zaraženih i ovoga puta je u Beogradu, nešto više od 2.100. Sledi novi sad sa 267 novozaraženih, Kragujevac ima 188 novih slučajeva, Pančevo 165, Niš ima jednog manje. U Valjevu su registrovane 106 novo osobe, u Požarevcu 100, Kraljevu 87, Zrenjaninu 83. Subotica je zabeležila 82 nova slučaja, Vrba 73, Čačak 70, dok ostali gradovi imaju manje od tog broja. Od početka pandemije u Srbiji je preminula 1081 osoba, a procenat smrtnosti je 1,1 od 100. Trenutno je na bolničkom lečenju 5317 pacijenata, od čega su 182 osobe na respiratorima. Nadležni upozoravaju da je zdravstveni sistem na ivici opstanka i apeluju na sve, pogotovo mlade, da poštuju epidemiološke mere.